Najnovija tehnologija poslednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DOO Trebinje, proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno, Dineco. Zbog povećanja obima posla, Dineco DOO zapošljava CNC operatere, dva izvršioca. Sve informacije na broj telefona 059-261-060. Poštovani gledaoci, dobro jutro iz studija Herceg televizije. 8:32. Danas je 6. avgust. Vrijeme je za još jedno zajedničko druženje u jutarnjem programu Dobro jutro Hercegovino. I ovoga 6. avgustovskog jutra za vas smo pripremili veliki broj novih i zanimljivih sadržaja. Prošetat ćemo slikom Malo do Ljubinja, pogledat ćemo najnoviji spot orkestra gimnazije koji je tek izašao i koji će nam dočarati slike našeg grada. Tu su naravno i naši gosti u studiju, ali i veliki broj drugih sadržaja. Stoga vam preporučujemo da i ovoga jutra budete sa nama i zajedno uživamo. A za početak jutra slušamo vremensku prognozu, da vidimo kakvo nas vrijeme očekuje i da se naravno u skladu sa vremenskim prilikama organizujemo. Danas u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab jugozapadnog smjera, najniža jutarnja temperatura vazduha većinom između 12 i 17 stepeni, na jugu zemlje do 20, najviša dnevna temperatura vazduha uglavnom između 28 i 34 stepena. U srijedu u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme, vjetar slab do umjerene jačine južnog i jugozapadnog smjera, najniža jutarnja temperatura vazduha većinom između 14 i 19, na jugu zemlje do 22 stepena. Najviša dnevna temperatura vazduha uglavnom između 30 i 36 stepeni. Nastavlja se period ugodnih biometeoroloških prilika. Stabilno i sunčano vrijeme, još uvijek svježije noći i jutarnji sati, pozitivno će djelovati na većinu populacije. Pri tome su zbog visokih temperatura u najtoplijem dijelu dana kod osjetljivih osoba moguće izraženije tegobe. Opšta slika će biti ljepša u centralnim dijelovima zemlje. Prema kartama prognostičkih modela, nakon kratkotrajnog jačeg pogoršanja u dane vikenda naredne sedmice preovladavaće stabilne vremenske prilike, uz malu mogućnost da padavine pretežno u vidu rijetkih poslijepodnevnih pljuskova. Temperature vazduha će postepeno rasti i od sredine sedmice bit će u okviru prosječnih vrijednosti za ovaj period. Minimalne jutarnje temperature kretaće se od 10 do 15 stepeni u unutrašnjosti, na jugu do 19, a maksimalne dnevne dostizaće u Bosni od 24 do 28, u Hercegovini do 32 stepena. Nakon padavina, stanje vlažnosti tla u površinskom sloju se popravilo, preovladavaće povoljni uslovi za provođenje radova na otvorenom. Pri tome je preporučljivo obavljati aktivnosti u jutarnjim ili kasni poslijepodnevnim satima, obzirom da će biti sunčano i toplo od sredine sedmice i vruće uz visoke vrijednosti UV indeksa. Generalne faze razvoja proljetnih kultura odvijat će se u povoljnim uslovima. Čuli ste kakvo to vrijeme možemo očekivati danas i sutra, biometeorološke prilike, ali i agrometeorološke prilike, a vrijeme je i za prve servisne informacije, da vidimo kako su radile gradske službe u protekle 24 časa. Snabdjevanje grada vodom ovog jutra je uredno. Snabdjevanje grada električnom energijom također je uredno. Iz Elektrohercegovine kažu da nema najavljenih isključenja za ovaj 6. avgust. U ambulanti hitne medicinske pomoći obavljeno je 27 pregleda u ambulanti i 6 intervencija na terenu. U Trebinjskom porodilištu protekle 24 časa nije bilo novorođenih beba. Vatrogasci su imali jednu tehničku intervenciju. Magistralni regionalni putevi ovoga jutra su prohodni, bez vanrednih ograničenja. Kada su u pitanju temperature, one izmjerene u 6 časova imale su sljedeće vrijednosti. U Trebinju je izmjereno 19 stepeni Celzijusa, vlažnost vazduha je 65%, vazdušni pritisak
pljesak 986 milibara, a duvao je sjeverni vjetar brzinom do 2 metra u sekundi. U susjednoj Bileći u isto vrijeme izmjereno je 16 stepeni Celzijusa, u Nevesinju 13 stepeni, ovog jutra Gacko i planinski prevoj Čemerno imali su iste vrijednosti temperature i ona je iznosila 11 stepeni Celzijusa. Bile su to servisne informacije, a ako planirate da putujete negdje van Hercegovine dalje kroz Republiku Srpsku, sigurno će vam od koristi biti izvještaj Automoto Saveza Republike Srpske o stanju na putevima. Dobro jutro. Povoljni uslovi za vožnju pogoduju nesmetanom odvijanju saobraćaja na putevima kako Republike Srpske, tako i Federacije Bosne i Hercegovine. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina upozoravamo na mogućnost sitnih odrona. Bez obzira na vremenske i saobraćajne uslove, vozačima savjetujemo maksimalno opreznu vožnju. Privremeno postavljena saobraćajna signalizacija reguliše saobraćaj na dionicama gdje su u toku sanacioni radovi, pa vozače molimo da je poštuju. Radovi se izvode na autoputu Banja Luka Gradiška, kao i na dionicama magistralnih puteva Polje Brod, Kotor Varoš Obodnik, Johovac Rudanka, Krupac Bogatić i Bileća Podosoje. Deminiranje terena izvodi se na radilištima Klakari Donji 8, 13 i 14 u opštini Brod, zbog čega od 8 do 15 časova dolazi do privremenih polučasovnih obustava saobraćaja na dionici magistralnog puta Brod-Odžak. Radovi na deminiranju izvode se danas i na magistralnom putu Glamoč-Mlinište na lokalitetu Razvršće. U vremenu od 10 do 11 časova doći će do privremene obustave saobraćaja. Zbog sanacionih radova na autoputu A1 podlugovi Sarajevo Sjever u dužini od 2 km vozila saobraćaju dvosmjerno. Na magistralnom putu M17 Zenica Nemila kroz tunel Vranduk 2 saobraća se naizmjenično jednom trakom. Zbog povremeno pojačane frekvencije vozila tokom dana na ovoj dionici dolazi do formiranja dužih kolona u oba smjera. Na obilaznici kroz naselje Tetovo zabranjen je saobraćaj za teretna vozila, čija ukupna masa prelazi 7,5 tona. Na graničnim prelazima Velika Kladuša i Izačić jutros je pojačan saobraćaj na izlazu iz Bosne i Hercegovine, dok na ostalim graničnim prelazima jutros nema dužih zadržavanja. Podsjećamo, iz bezbjedonosnih razloga zabranjen je saobraćaj za teretna vozila i autobuse na graničnom prelazu Brčko Gunja. Ovog jutra iz informativnog centra Automoto Saveza Republike Srpske javila se Olga Borjanović. Hvala Automoto Savezu koji se i ovoga jutra potrudio da nam dostavi veoma iscrpan izvještaj o stanju na putevima u Republici Srpskoj. A i ovoga jutra mi ćemo prelistati dnevne novine da vidimo o čemu su pisali Večernje novosti i Nezavisne novine. Pa Večernje novosti su svoju pažnju posvetili sljedećim temama. Proslava pogroma u Hrvatskoj, u Kninu prijetili novom olujom. Ministar Krstičević poručio da je vojska spremna za slične akcije. Kitarovićeva citirala Gotovinu i priznala da je htjela da uzme pušku. Defile crnog košuljaša uz poklič za dom spremni. Ovu temu naći ćete na stranama broj 2 i 3. Dodik, Izetbegović i Čović postigli dogovor. Novi savjet ministara za mjesec dana. Ovu temu naći ćete na strani broj 20. A Smail 49 juče saslušan u tužilaštvu u Smederevu. Zadrijemao pa ubio četvoro pešića. Tuga, poginuli blizanci Vuk i Naum, otac Aleksandar i baka Stanica. Ovu temu naći ćete na strani broj 10. Nezavisne novine ovoga jutra izdvojile su sljedeće teme. Milorad Dodik, Bakir Izetbegović i Dragan Čović uz posredovanje Larsa Gunara Vigemarka postigli dogovor. Novi savjet ministara u roku od 30 dana. Ovu temu naći ćete na stranicama broj 2 i 3. Revizori češljali rad reakcije za koordinaciju policijskih tijela za prošlu godinu. U nalozima pisali duple kilometraže. Ovu temu naći ćete na strani broj 6. Nezavidan položaj dobrovoljnih davalaca krvi koji nemaju zdravstveno osiguranje, bez beneficija i da stotinu puta daruju krv. Ovu temu naći ćete na strani broj 7. Saša Karanović o filmu Kosta Kurta i predstavljanju na SFF-u za Nezavisne. Krajina će zauvijek biti moja preokupacija. Ovu temu naći ćete na stranama broj 18 i 19.
UEFA kupovi Sarajevo Astana ili Valeta Young Boys čekaju Zvezdu. Ovu sportsku temu naći ćete na stranama broj 27 i 28. Bile su to teme koje su današnje večernje novosti i nezavisne novine izdvojili. Vama svakako preporučujemo i novi broj Glasa Trebinja koji je u prodaji. A mi u nastavku idemo na kratku pauzu, a ponovo smo u studiju. Ljetnji spektakl u najavi. Veliki koncert jedne od najvećih muzičkih zvijezda Saše Matića održat će se 6. avgusta u Gradu Sunca. Ulaznice su puštene u prodaju, a cijena karte u pretprodaji iznosi 8 konvertibilnih maraka. Mjesto u VIP zoni možete rezervisati pozivom na broj 065 482 251. Požurite, jer je broj VIP mjesta ograničen. Tu smo da olakšamo vaš posao, brzi, sigurni, pouzdani. Isporuka vaših pošiljaka na bilo koju adresu u Bosni i Hercegovini. Dok kažeš X, X Express brza pošta. Gledaj, pričaj, surfaj. iBox 50 paket za samo 50,20 km. Televizija sa preko 130 kanala, internet brzine 50 megabita i telefonija sa besplatnim razgovorima prema svim fiksnim mrežama u BiH. Baš LTE kabel. U susret novoj poljoprivrednoj sezoni izdvajamo provjereni sertifikovan sjemenski materijal krompira i luka, sve vrste đubriva specijalno prilagođena zemljištima Hercegovine, provjeren sadni materijal. Distributeri smo hemijskih sredstava vodećih kuća, sastavljamo programe zaštite i ishrane biljaka u cilju što boljih i kvalitetnih prinosa. Posjetite nas u poljoprivrednoj apoteci Agroplod u Mokrim Dolovima ili pozovite na broj 065 390 190. A proteklog vikenda u organizaciji Narodne biblioteke dr. Ljubo Mihić iz Ljubinja kod spomenika preminulom pjesniku Sergeju Ćuku održane su šesti po redu Sergejevi susreti koji nas podsjećaju na rano preminulog pjesnika Sergeja Ćuka. Sergejevi susreti ove godine dobili su masovnije obrise. Dosadašnje susrete uglavnom su finansirali pjesnikovi roditelji, a ovogodišnju manifestaciju podržali su i drugi ljudi dobre volje, koji žele da se Sergejevo ime i dalje pamti. Otac Sergeja Ćuka je sa prisutnima podijelio ideju o organizovanju Ljubinskog kulturnog ljeta, što svjedoči da se u Ljubinju može desiti kulturno čudo, na kome su insistirali bivši i sadašnji ljubinski maturanti. Iduće godine u Ljubinju će, siguran sam, biti to Ljubinsko ljeto sa programom koji će počinjati negdje sredinom jula i završavati negdje krajem septembra o Maloj Gospojini, kada je krsna slava Ljubinja, jer u tom vremenu dolaze Ljubinci koji su rasijani širom ove naše planete, a nekako je čudno da se širi priča kako će brzo posljednji Ljubinjac ugasiti svijeću u Ljubinju i otići. A ja sam večeras vidio da ćemo mi ugasiti tu priču. Priče te više neće biti. Mi ćemo ovdje biti, mi ovdje jesmo, mi ovdje možemo, mi ovdje hoćemo i mi ćemo to uraditi. Mi, mladi, i ja među njima. Šesti Sergejevi susreti obilovali su bogatim kulturnim programom u kome su učestvovali brojni Sergejevi prijatelji iz Hercegovine i regiona. Svi oni su evocirali uspomene na Sergeja svojim govorima ili pjesnikovom zaostavštinom u stihovima. Vehtava misao i suva usta će progovoriti kroz istinu koju smo jednom davno jedan drugom obećali. Pisat ćemo jer nismo kritikovani samo za ono što nismo izgovorili. Evo, postujem dogovoreno i zato sam evo tek, ali
Bechtova srca na šestim književnim večerima Sergeja Ćuka. Djeca tvoja iz kamena što se rode, neka hode svijetom bijelim, cijelim bićem ona žude, da se bude u kolijevci od plamena sa jastukom od kamena. Pa ti ljube krše bijele, pa ti piju rosu strave, glave nema, nema novca što kupuje Hercegovca. Zemljo mila, zemljo draga, tako oštra, navijek blaga. Sergej Ćuk, pjesnik u čiju slavu i spomen se održavaju ovi susreti, preminuo je 2014. godine. On je bio čovjek koji je čitav svoj životni radni vijek proveo u rodnom Ljubinju, u gradu za koji se zalagao i trudio se da ga obogati različitim kulturnim sadržajima i da da živost ovom malom hercegovačkom gradiću, zašto mu se svih ovih 6 godina Ljubinci i odužuju. Vidjeli ste kako je to bilo u subotu u susjednom Ljubinju, a u nastavku našeg druženja gledamo video spot za pjesmu Hiljadu boja koju izvodi Matija Tučić uz pratnju orkestra gimnazije Jovan Dučić. Evo dragi gledaoci, ovaj spot koji ste upravo vidjeli bio je možda i najbolja najava za naše današnje goste u studiju, jer su sa nama ovoga jutra članovi orkestra gimnazije Jovan Dučić, dirigent Pero Bokić te Nikolina Teljević i Matija Tučić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i veliki pozdrav svim gledalcima Hercega Televizije. Možete li nam za početak reći koliko dugo ovaj vaš orkestar postoji, koliko članova broji i kako je sve krenulo? Znamo da je nekada ranije postojao također orkestar u okviru gimnazije Jovan Dučić, ali je to nažalost bilo prekinuto određeni vremenski period. Da, jedan duži period, mislim, više od 20 godina nismo imali orkestar. Gimnazije, pa skoro četvrta godina da postojimo u ovom sastavu i sve smo brojni i primamo stalno neke nove mlade ljude koji su zainteresovani za ovaj vid saradnje i za jedno interesantno muzičko druženje. Orkestar je onako malo drugačiji od ostalih, izvodi neku popularnu, interesantnu muziku i evo od ove godine izvodimo i kreiramo nekakav sopstveni sadržaj. Ova kompozicija koju smo sada vidjeli je naša prva autorska pjesma, evo, za koju smo radili spot i moram da kažem da sam jako ponosan na sebe i na sve njih i na naše prijatelje koji su učestvovali u stvaranju ove pjesme, pogotovo iz razloga što je nekako zvuči nespojivo ljetni raspust i gimnazijalci, obično su tu onako mozak je na nekom autopilot režimu, a ovdje vidimo da su ipak bili sposobni i htjeli su da naprave nešto vrijedno uprkos zasluženom odmoru na kome su bili. Koliko učenike privlače ovakve aktivnosti? Znamo da danas pogotovo omladina, odnosno ti tinejdžeri njihovog uzrasta, više svoje pažnje posvećuju nekim drugim stvarima. Otkud im toliko interesovanje i volja za ovakve stvari? Pa danas je jako teško motivisati mlade ljude, rade bilo šta, jer sve je nekako instant, sve ide, jako je teško održati pažnju na bilo šta, ali to jednostavno moram da kažem da mi je drago da imam tako jednu grupu mladih ljudi spremnih da se posvete nečemu interesantnom i lijepom i čiji rezultati ne dolaze odmah, nego jednostavno kreiramo već evo godinama i mjesecima nešto posebno i nešto lijepo, interesantno i za grad i za nas same. Evo da pitamo i njih, zbog čega ste se odlučili da se priključite ovom orkestru, šta vas je navelo na to? Pa evo, ja sam nekako najskoriji i najnoviji član ovog orkestra i profesor Pero me pozvao, mi smo čak i radili zajedno i u osnovnoj školi u orkestru još odavno i naravno vidjela sam dok su oni radili, oni su već bili izbacili pjesmu, vidjela sam, pratila sam njihov rad i dosta mi se svidjela čitava ta ideja da se nešto novo radi, da se uklapaju neki novi aranžmani, tako da meni je stvarno prelijep orkestru i ja se super osjećam. Evo Matija, ti? Pa ja sam orkestru od osnivanja orkestra, tako da eto, od početka sam tu, počeli smo neku lijepu priču, išlo nam je dobro, voljeli smo to, vježbali smo, radili smo i evo, ostvarili smo neki rezultat. Kako nakon srednje škole, da li se vaši bivši članovi vraćaju na neke probe ili sa srednjom školom završava i članstvo u orkestru? Ja. Može. Imamo povratnike, jel? Naravno najveći dio gimnazijalaca odlazi na fakultet, ali evo sada baš na ovom koncertu koji ćemo uskoro i najaviti, koji je sutra, imat ćemo i učenicu koja je već na fakultetu, ali eto, s obzirom da je ljetna pauza, pridružit će nam se, da, i vrlo rado se vraćaju većina njih.
Odlično. Koji je... možete li nam samo uporediti, evo imate već dva spota iza sebe, prvo na Simonove one stihove Čekaj me, sada je vaša, tu je vaša autorska pjesma, dakle pomakli ste jedan korak naprijed. Kada uporedite ta dva spota, odnosno samu izradu spotova, koliko je bilo lakše ili teže na početku ili vam je teže sada u ovim, u ovom drugom spotu s obzirom na to da je to autorska neka priča? Pa prvo što se tiče ove posljednje kompozicije, pjesme U hiljadu boja koju smo evo juče objavili, moram da kažem da u autorskom smislu nismo mi autori, nego je pjesma poklon našeg velikog prijatelja, velikog, najvećeg fana, mislim, Orkestra gimnazije, gospodina Dragana Rajića. Ali to vi ste svi jedan onako, kako bi se reklo, kolektiv, onako svi učestvujete, radite, uvijek neko da neki svoj doprinos. Tako je, tako je, tako je. Ali evo, da javno uputim veliku zahvalnost gospodinu Draganu Rajiću i Slavenku Vukasoviću koji potpisuje režiju i scenariju za ovaj divan spot. Pa mislim da je Matija, možda Čekaj me, da je bila malo jednostavnija. U nekom tehničkom smislu bila jednostavnija. To su bili klavir, glas, violončelo. U muzičkom tom smislu audio produkcije bilo je jednostavnije, ali i snimanje spota, radili smo to u muzeju gdje je na neki način scenografija već interesantna i već formirana. Ovdje smo pravili svoju vrsnu razglednicu grada ovim spotom U hiljadu boja, tako da je bilo malo zahtjevnije. Evo šta nam učenici mogu reći. Nikoline, ti si ovako, pa ti da... sviraš onako, pa možda ti nije toliko teško kao što je Matija. Matija je, što bi se reklo, onako i glavni glumac tu. Pa da, Matija je glavni glumac, ja samo sviram. A imamo vam reći da vas pozovemo na naš koncert u srijedu pod Platanima u 9 časova, ali tako? 21 čas. Eto, ovo je sve kao jedna velika najava. Mi smatramo da naša nama trebijska publika ima veliko povjerenje u nas i ja znam da ih mi i u srijedu nećemo iznevjeriti. I eto, veliki poziv svima na naš koncert. Matija, koliko je tebi bilo teško da se snađeš i sa glumom i sa pjevanjem? Ti si tu nekako onako multimedijalni umjetnik, što bi se reklo, sve si nekako uklopio u jedno. Pa znate kako, uvijek je nekako... Nažalost, ili nije. Prirodnije je glumiti tu neku tugu i koja je trebala za prvu pjesmu Čekaj me, dok je u ovoj drugoj pjesmi Hiljadu boja bilo malo teže to odglumiti, to oduševljenje. Ja sam turista koji dolazi u grad, koji nešto svira tu, pa je trebalo da se uklopi i gluma i pjevanje i izraz lica i šetnja kroz grad, ali dobro, eto, pošlo nam je za rukom to i nadam se da su ljudi zadovoljni, komentari su za sada dobri. Ko vam je još pomogao prilikom izrade ovoga spota? Ko je davao onako najviše ideja ili vi to svi zajedno nekako neko da neku ideju pa se tako uklapate? Pa scenarijo potpisuje Slaven Kukasović, naš prijatelj, i uz neke naše dopune i savjete u kojima smo mu davali. Mislim da je priča jako interesantna i onako da je osim promocije orkestra, da imamo jednu interesantnu razrednicu grada, gdje je Matija kao jedan odbjegli mladi umjetnik došao u jedan grad i on se u njega zaljubljuje se u ljude koje tu sreće, zaljubljuje se u prizore, u kadrove, zaljubljuje se u jednu djevojku, jel, u spotu. I mislim da je nešto interesantno i jedinstveno što do sada nismo imali baš prilike često da vidimo i mi smo jako ponosni na to što smo napravili. Vi ste onako malo drugačiji orkestar. Kada kaže neko orkestar, odmah se pomisle na neku klasičnu muziku, ali to kod vas zapravo nije slučaj. Da, kad se kaže školski drugačiji orkestar, to onda tek zvuči kao neka priredba, jel, Svetosavska ili nešto. Mi u suštini smo drugačiji repertoarom, eto, izvodimo popularnu, zabavnu, rock muziku, što je po meni u ovim vremenima jedne hiperprodukcije potpuno naivne muzičke umjetnosti, vrlo važno da mladima ukažemo na neke prave vrijednosti koje su postojale i koje i dalje postoje, ali nažalost su sve manje prisutne i medijima i svugdje zbog koje kakvih modernih žanrova, za koje opet nisam siguran da nastaju zbog muzike same kao jedne umjetnosti, nego više zbog ličnih promocija nekakvih Nike, automobila i tako dalje, kako je li. Koje su u ostalom tematike današnjih umjetnika. Jel?
Kada je u pitanju trebinjska publika, kako ona reaguje na to što vi radite? Da li je publika zadovoljna vašim radom i koliko su posjećeni vaši koncerti? Vi, jel tako, imate iza sebe niz koncerata tako je, koje ste tako organizovali? Je. U ovoj godini smo u martu u Kulturnom centru priredili jedan interesantan koncert. To je bilo jako dobro, veliki broj ljudi nije uspio ni da uđe, bilo je veliko interesovanje i evo, imamo ogromnu podršku naših sugrađana, imamo od ove godine veliku podršku i gradske uprave, moram to da kažem. Konkurisali smo na nekoliko projekata i neka sredstva smo odobrili, mogu da kažem da od ove godine imamo i neke materijalne mogućnosti imate da, svoj budžet da, neke da napredujemo, da možemo da uložimo u prijeko potrebne instrumente i opremu koji su nam onako izuzetno neophodni za rad. Evo vas dvoje, kakav je osjećaj nakon svakog koncerta? Da li ste zadovoljni time što ostvarite na sceni ili možda uvijek mislite može bolje? Pa naravno uvijek može bolje, ali jednostavno taj adrenalin koji se osjećao tokom koncerta i ta neka sva, ne znam, jednostavno osjećaj koji je tokom koncerta je neopisiv i nema takvih osjećaja u običnom životu, tokom običnog života. I posle koncerta naravno uvijek dolaze lijepi komentari, super, bravo. Naravno mi uvijek znamo koje su nam greške i šta možemo da poboljšamo, ali to je uvijek nešto najbolje. Kako se ti, Matija, osjećaš nakon svakog koncerta? Pa znate kako, ja se nešto ne osvrćem na neke greške, to ako ih ima, to ostane u sjenci. Ti uživaš otprilike u svakom trenutku koncerta. Dakle, osjećaj je nevjerovatan i iznova ne popušta. I onda taj adrenalin me drži i posle koncerta, naravno, komentari uvijek budu dobri. I to je nešto o čemu razmišljam i kako se osjećam, ne osvrćam se na neke nedostatke. Planirate li možda nakon srednje škole da se i dalje bavite muzikom ili će to taj vaš muzički neki angažman završiti sa srednjom školom? Ja definitivno planiram. Nikolina, ti? Pa ja planiram da nastavim da se muzikom bavim kao i sada, nešto sporedno, neki hobi. Naravno uvijek mogu da rastem i da učim od ljudi kao što su na primjer profesor Pero. Svaka čast. Evo, profesore, možete li nam samo najaviti još jednom ovaj koncert? Šta je to što publika može očekivati na koncertu koji će biti održan sutra? Sutra, dakle, na trgu, u stvari u ljetnoj bašti hotela Platani, nastupit ćemo od 21 sat i evo, što se našeg orkestra tiče, ovaj put u malo drugačijem ambijentu, na otvorenoj sceni i malo drugačije, jel, mi smo orkestar koji je navikao na koncertnu salu, sad idemo malo polako u kafanu, jel, selimo se. Ali mislim da je interesantno da dođu i naši sugrađani kao i gosti, brojni turisti koji su trenutno u gradu, da ćemo ponuditi jedan interesantan program, program koji smo i do sada izvodili. Uglavnom će na repertuaru biti poznate domaće i strane pop i rock kompozicije, ne znam, Oliver Dragović, Zdravko Čolić, Beatles i Adele i tako dalje. Planirate li možda, evo, pravite ove spotove, da nekada u svoje nastupe ubacite neke glumačke komade? Aha. Nešto tako. Pa dobro, na ovom koncertu planiramo svako da izvedemo do sada ove dvije kompozicije koje smo snimili, da ih uživo odsviramo. A ne znam za tu dramsku sekciju. Naša škola se može pohvaliti novoformiranom dramskom sekcijom sa kojom imamo odličnu saradnju, pa eto, možda nekad napravite možda nešto budućnosti, zajedno. Sigurno, da. Odlično. Hvala vam još jednom na ovom gostovanju. Želim vam mnogo sreće i u nastavku svih vaših proba, budućih spotova, ali i sutrašnjeg koncerta. Hvala vam. A mi, dragi gledaoci, nastavljamo dalje sa našim sadržajima, stoga ostanite sa nama. Želiš novi mobilni telefon, tablet ili televizor? Izaberi jedan od paketa i dobijaš uređaj za samo 1 km. Za više informacije pozovi 070 310 310. Vaš LT Kabel. Najnovija tehnologija poslednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DOO Trebinje. Proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno, Dineco. Zbog povećanja obima posla, Dineco DOO zapošljava CNC operatere, 2 izvršioca. Sve informacije na broj telefona 059-261-060. We'll be right back.
letnji spektakl u najavi. Veliki koncert jedne od najvećih muzičkih zvijezda Saše Matića održat će se 6. avgusta u gradu Sunca. Ulaznice su puštene u prodaju, a cijena karte u predprodaji iznosi 8 konvertibilnih maraka. Mjesto u VIP zoni možete rezervisati pozivom na broj 065 482 251. Požurite, jer je broj VIP mjesta ograničen. U Lastvi je sinoć održano donatorsko veče u okviru Music and More Summer Festa i prilikom čega su prikupljena sredstva za obezbjeđivanje, odnosno kupovinu klavira za koncerte. Kako je to bilo sinoć u Lastvi, pogledajte u nastavku našeg jutarnjeg programa. Je donatorsko veče za kupovinu prvog koncertnog klavira Trebinja. To smo osmislili prošlog aprila sa našim odborom u Trebinju, sa gradom Trebinjem i partnerima, i izabrali smo Vila Lastvu, ovaj predivni ambijent. Klavir je donešen i sad nadamo se da ćemo imati vredne donacije i podršku od ljudi i onih obožavaoca klasične muzike, da bi imali u budućnosti i klavir i da bi Trebinje imao svoj instrument. Kao što znate, prošle godine prvi put smo imali Music and More Summer Fest u Trebinju. To se pokazalo kao sigurno jedna od najjačih, da kažem, najboljih manifestacija, ako ne i najbolja. I evo ove godine, znači već druge godine za redom, vjerujte, u posljednje vrijeme komentari mnogih ljudi koji imaju itekako iskustva po pitanju i manifestacija i uopšte kulturnih događanja kažu da sigurno posljednje vrijeme nije bila značajnija manifestacija. Ono nešto što je bilo neophodno, da kažem, da bi ta manifestacija živjela tokom cijele godine, je nabavka klavira. I evo večeras počinjemo, da kažem, krećemo sa prikupljanjem sredstava. Nadamo se da će naravno i večeras određena sredstva biti prikupljena, ali s obzirom da se radi o velikom iznosu, mi ćemo u narednom periodu da nastavimo da prikupljamo i naravno, ako ne u toku ove godine, do sljedeće ćemo sigurno da nabavimo jedan koncertni klavir, profesionalni, i da imamo manifestacije. I osim Music and More Summer Festa, tokom cijele godine naravno imamo i muzičku školu, imamo ljude koji su talentovani iz Trebinja, ali isto tako imamo obećanje gospođe Tatjane koja je rekla nebitno u koje vrijeme, oni su uvijek na raspolaganju da dođu, da podrže, i to nam itekako bitno. Tako da evo, kažem da se nadamo da ćemo čim prije prikupiti sredstva, pokrenuti nabavku i već za sljedeću godinu da imamo klavir. Evo, nadamo se da vam je ova tema iz svijeta zdravlja bila od koristi ovoga jutra. A vrijeme je i za prve vijesti u okviru jutarnjeg programa Herceg televizije. Konačno je dogovorena vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Nakon 9 mjeseci lideri SNSD-a, HDZ-a, BiH i SDA potpisali su principe o formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik rekao je da je dogovoreno da savjet ministara bude formiran u roku od 30 dana. Za lidera HDZ-a, BiH Dragana Čovića ključno je da u zajedničkoj izjavi piše da će presude domaćih i evropskih sudova u vezi sa izbornim zakonom biti sprovedene. Sastanak lidera u Sarajevu organizovao je šef delegacije Evropske unije Lars Gunnar Wigemark. Na 4 stranice principa za formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, lideri pobjedničkih partija prošlogodišnjih izbora dogovorili su novi savjet ministara Bosne i Hercegovine. Donedavno nepremostivi čvor za SDA, aktivacija godišnjeg nacionalnog programa za NATO, partneri su prevazišli u članu 3 sporazuma, nastaviti integracione procese u skladu sa Ustavom i zakonima.
a sporazum lidera političkih stranaka u Bosni i Hercegovini o formiranju novog savjeta ministara od ključne važnosti za napredak zemlje u procesu integracije u Evropsku uniju, poručeno iz Evropske unije. Portparol Evropske unije izjavila je da je postignuti sporazum o formiranju vlasti uz posredstvo specijalnog predstavnika Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemarka važan korak naprijed, prije svega za zemlju i njene građane, saopšteno iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. U izjavi je navedeno da su se političke stranke čvrsto opredijelile da uspostave funkcionalne vlasti i nastave sa sprovođenjem neophodnih zakonskih i socioekonomskih reformi, te sa konkretnim koracima u ključnoj oblasti borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Poslanik Socijalističke partije u Narodnoj skupštini Republike Srpske Risto Marić poručio da je dobro što će savjet ministara biti formiran u narednih mjesec dana. On je dodao da nakon formiranja savjeta ministara treba donositi odluke i raditi na stvarima koje će biti dobre i za Srpsku i za Bosnu i Hercegovinu. Marić je rekao Srni da se na sporazum o formiranju savjeta ministara pobjedničkih stranaka na prošlim izborima predugo čekalo, te da se to moglo uraditi još u novembru prošle godine, odnosno nakon opštih izbora. A selo Prebilovci kod Čapljine priprema se za današnji praznik svetih novomučenika prebilovačkih i donjohercegovačkih. Ovaj praznik ustanovljen je u kalendaru Srpske pravoslavne crkve 2015. godine, na datum kada su Ustaše 1941. godine na zvjerski način ubile 820 mještana ovog sela, uglavnom žena i djece. Kao i svakog 6. avgusta, na datum koji će vječno biti upisan u sjećanju srpskog življa ovog kraja, očekuje se dolazak brojnih potomaka žrtava, gostiju, hodočasnika iz cijele Hercegovine. Na ovaj dan u zavičaj dolaze i Prebilovčani koji su raseljeni širom svijeta da se pomole i prisluže svijeće za svoje pretke. A generalni sekretar predsjednika Srbije Nikola Selaković posjetio je atelje ruskog vajara Aleksandra Rukavišnjikova u Moskvi, gdje je u toku izrada spomenika Stefanu Nemanji, visokog 23,5 metra, koji bi trebalo da bude otkriven na proljeće sljedeće godine na Savskom trgu u Beogradu. Bile su to neke od aktualnih vijesti koje smo vam pripremili ovoga jutra. Mi sada idemo na kratak predah, a uskoro smo ponovo u studiju sa novim sadržajima. Horoskop za utorak, 6. avgust. Ovan, volite da uzmete sve zasluge samo za sebe. Možete ući u tajnu vezu. Pazite da ne budete otkriveni. Odličnog ste zdravlja. Bik, današnji dan vam pruža nove poslovne mogućnosti. Na polju ljubavi ne bavite se nekim trikovima. Srećni ste. Blizanci, pokažite sve svoje unutrašnje talente. Svoje pozitivno raspoloženje prenosite voljenoj osobi. Osjećaj sete. Rak, zainteresovani ste da započnete porodičan posao. Imate veliku podršku vaših ukućana. Prekontrolišite štitnu žlezdu. Lav, značajnu ulogu na polju posla imaće vaš dobar prijatelj. Pazite se ljubavnih afera, razvoda, svađe. Pazite se promaje. Devica, zabrinuti ste za vaše radno mesto. Vaša komunikacija sa partnerom više liči na zadirkivanje. Bolovi uz globovima. Vaga, pomalo ste mrzovoljni kada je posao u pitanju. Još uvek ste zaljubljeni u staru ljubav, samo to ne priznajete. Skloni ste prehladama. Škorpija, ovo je loš dan da se bavite nekretninama i investicijama. Komunikacija sa voljenom osobom je jako hladna. Povišena temperatura. Strelac, prilično ste tvrdoglavi i ne dozvoljavate nikome bilo šta da kaže. Imate snažnu, jaku i vrlo stabilnu emotivnu vezu. Pritisak u ušima. Jarac,
pojavljuju vam se poslovni partneri sa kojima ste trebali ranije da sklopite poslove. Dobijate interesantne ljubavne poruke. Nemate problema sa zdravljem. Vodolija. Imate veliku podršku poslovnih prijatelja. Ne eksperimentišite ništa na polju ljubavi. Dobro se osjećate. Ribe. Mislite da ste najbolji u svom poslu, to vas čini ponosnim. Uzajamna ljubav je vrlo jaka. Skloni ste upalama. Mi nastavljamo naše druženje u jutarnjem programu i donosimo vam nove zanimljive priče. Pokret zelenih širom planete neprekidno predstavljaju proizvode, ideje koji su namijenjene očuvanju zemlje. Međutim, mnogo stvari sa tog spiska ne doprinosi ekologiji ni izbliza onoliko koliko smo bili uvjereni. Najsvježiji primjer neekološkog ekološkog proizvoda jeste električni trotinet. Hvaljen i obožavan među mladim ljudima, zabrinutim za očuvanje prirode, piše Russia Today. Na spisku proizvoda za koje smo vjerovali da ne štete okolini, jesu i boce za vodu, napravljene od aluminijuma ili čelika, zatim solarni paneli i, vjerovali ili ne, papirne kese. Ploče za sakupljanje energije sunčeve svjetlosti su među najpoznatijim proizvođačima česte čiste energije. Međutim, tokom njihove proizvodnje potrebna je izuzetno visoka temperatura, što za rezultat ima potrošnju fosilnih goriva. Kada je riječ o flašicama za vodu za višekratnu upotrebu, jedan od glavnih udara na prirodu predstavlja nabavka aluminijuma. Jedna od posljedica iskopavanja boksita rude aluminijuma jeste i to što nakon toga u zemlji ostaje toksično jalovište. Papirne kese djeluju kao odlična zamjena za plastične, ali samo dok ne sagledamo širu sliku. Uništavanjem drveća ne pomaže prirodi, a bez stabala nema ni papira. Za pravljanje jedne papirne kese potrebno je 4 puta više energije nego za nastanak plastične. A biologe Stella Nunez sa Katoličkog univerziteta u Mursiji potvrdila je za španski list PAIS da je međunarodni tim uspio da u namjeri da stvori ljudsko-majmunsko embrione. Na čelu projekta je Juan Carlos Ispisua Belmonte koji vodi laboratoriju na institutu Salk u SAD-u. Malo od detalja je poznato eksperimentu u kojem su stvoreni hibridi ljudsko-majmunski embrioni korištenjem ljudskih matičnih ćelija, što je važan korak ka konačnom cilju Belmontea u pretvaranju životinja i drugih vrsta u fabrike organa za presađivanje, prenosi PAIS. Svi embrioni su uništeni poslije 14 dana. Nunezova je podijelila informacije sa španskim listom prije objavljivanja studije. Međutim, rezultate je opisala kao obećavajuće i istakla da istraživanje trenutno prolazi provjeru u prestižnom međunarodnom naučnom časopisu. Zašto su eksperimenti obavljeni u Kini, a ne u Španiji ili SAD-u, nije zvanično rečeno, ali se najvjerovatnije radi o labavim pravilima u transgenetskom istraživanju. I ovim zanimljivim videom privodimo kraju naše jutarnje druženje u današnjem izdanju jutarnjeg programa Dobro jutro Hercegovino. Meni još ostaje da se zahvalim svim našim sponzorima, naročito buticima Dama Fashion i butiku Obuće Peko koji su se ovoga jutra pobrinuli za moj izgled. Mi naše sljedeće druženje zakazujemo sutra u isto vrijeme, a do tada ostanite uz program Herceg Televizije. Ugodan ostatak ovog 6. augustovskog dana.